Gledate Face i novo izdanje Vjesnika. Ovo su vijesti koje su obilježile 17. juni. Prezentovan izvještaj misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini o upravljanju predmetima ratnim zločinima u postupku pred tužilaštvom Bosne i Hercegovine za prošlu godinu. Matthew Palmer o migrantskoj krizi i rezervnim sastavima policije danas u Sarajevu. Milorad Dodik u službenoj posjeti Mađarskoj. Održan četvrti sastanak organizacionog odbora za obilježavanje 24. godišnjice genocida nad Bošnjacima sigurne zone UN-a Srebrenica. Rukometni zmajevi dočekani na Sarajevskom aerodromu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine predmete ratnih zločina procesuira veoma sporim tempom. Istaknuto je u tematskom izvještaju misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini o upravljanju predmetima ratnih zločina u postupku pred Tužilaštvom Bosne i Hercegovine za prošlu godinu, a prezentiranom danas u Sarajevu. Izvještaj su prezentovali Berton i Vigemark, koji su posebno napomenuli da uspješnost u procesuiranju ovih predmeta imaju mnogo više entitetski sudovi nego državni, što ne šalje dobru poruku. Nije da nismo znali ništa od ovoga, ali je ljepše kada na to ukažu stranci. Zapravo ne ljepše, nego možda korisnije. A i Gordana Tadić je evo obećala da će pisati Bramercu. Cilj ovog izvještaja je zadovoljenje pravde za žrtve ratnih zločina. U izvještaju su predočene jasne ciljane preporuke, mogu se svrstati u tri primarne kategorije. Kao prvo, stopa osuđujućih presuda Suda Bosne i Hercegovine u predmetima ratnih zločina opada zabrinjavajućom brzinom, što otvara pitanje kvaliteta istraga i optužnica Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Drugo, u izvještaju se ističe da Tužilaštvo Bosne i Hercegovine ne usmjerava svoje vrijeme i resurse isključivo na istraživanje i procesuiranje najsloženijih predmeta ratnih zločina. To je u suprotnosti sa ulogom Tužilaštva BiH propisanom državnom strategijom za rad na predmetima ratnih zločina. Da Tužilaštvo Bosne i Hercegovine veoma sporo napreduje u procesuiranju predmeta ratnih zločina s obzirom na resurse kojima raspolaže. Ukoliko se nastavi sa ovakvim tempom rada, Tužilaštvu BiH treba će još najmanje 10 godina da okonča predmete ratnih zločina kojima trenutno raspolaže. U ovom trenutku nemate važeće strategije za procesuiranje predmeta ratnih zločina. Od nas se očekuje finansijska podrška. Mi u drugim oblastima insistiramo na postojanju strateških dokumenata, inače neće biti ulaganja. Kada je riječ o promjenama iskaza samih svjedoka, naravno nemoguće je komentirati pojedinačne predmete, ali ja mislim da je dovoljno reći da je korupcija itekako prisutna zaista svugdje, u svim oblastima u ovoj zemlji, i ona neminovno utiče između ostalog i na funkcioniranje pravosuđa. Jedna od stvari u kojem se nismo našli zajedno sa misijom OSCE-a jeste upravljanje predmetima u kojima se govori danas o ovom izvještaju. Misija OSCE-a je u prethodnom periodu tražila da mi prebacimo 150 manje složenih predmeta na kantonalna okružna tužiteljstva i tužiteljstvo Brčko distrikta. Međutim, toliko predmeta se nije moglo prebaciti jer nova državna strategija za rad na predmetima ratnih zločina nije usvojena i nisu usvojeni novi kriteriji. Mi smo to spremni uraditi kada bude toliki broj predmeta. Veliki broj predmeta je prebačen na okružna tužilaštva, kantonalna tužilaštva i tužilaštvo Brčko distrikta. Tužilaštvo BiH i drugi nadležni organi moraju pokazati spremnost da odmah poduzmu potrebne korake bez ikakvih daljnjih odlaganja u interesu pravde za žrtve. Želim da kažem da ćemo mi dati naš pismeni odgovor na izvještaj OSCE-a, kako OSCE-u, tako i gospodinu glavnom tužiocu Seržu Bramircu. Čini se kako Matthew Palmer više brine o migrantskoj krizi u našoj zemlji nego domaći državnici. Već dva dana boravi u našoj zemlji i potencira ovu temu. Danas je u Sarajevu na sastanku s čelnicima policijskih agencija u Bosni i Hercegovini. Na ovom sastanku je bilo govora i o sigurnosnoj situaciji te rezervnim sastavima policije. Kako Palmer kao predstavnik Sjedinjenih država nije sretan s tim potezom, možda i vlasti u RS-u na čelu s Dodikom odustanu od toga. Matthew Palmer, koji od prošle sedmice boravi u Bosni i Hercegovini, sastao se u ambasadi SAD-a u Sarajevu s predstavnicima policijskih agencija u Bosni i Hercegovini. Sastanku je prisustvovao i Aljoša Čampara, koji je kazao da se razgovaralo o migracijama i osnivanju rezervnog sastava entitetskih policija. Rezervni sastav policije jednostavno ne može odgovoriti na taj način i to nije odgovor za pitanje migracija.
i za uspostavu što boljeg i efikasnijeg sistema sigurnosti. Istaknuto je da su Palmer i ambasada SAD-a izrazili stav da se protive uspostavi rezervnih policijskih struktura u RS-u i da to nikako ne podržavaju, posebno imajući u vidu da je SAD uložila mnogo sredstava u sigurnosni sektor u Bosni i Hercegovini. Sigurno imamo jedan dobar partnerski odnos sa Sjedinjenim američkim državama, odnosno sa ambasadom. To su milionske cifre koje su oni uložili, a prije svega evo i u graničnu policiju. Moram biti iskren i reći da je gospodin Palmer i ambasada jako protiv uspostave rezervnog sastava policijskih struktura u RS-u i oni to jednostavno ni na koji način ne mogu podržavati i mi smo svjesni njihovih poruka. Jako im je stalo do sigurnosnog sistema u Bosni i Hercegovini i oni su apsolutno sigurni da rezervni sastavi jednostavno ne mogu doprinijeti poboljšanoj sigurnosnoj situaciji. Čampara je rekao da je predloženo da se određeni dio federalnih struktura stavi na raspolaganje graničnoj policiji Bosne i Hercegovine, a sve s ciljem zaštite granice. U svakom trenutku federalni MUP spreman je poslati određeni broj policijskih službenika na istočnu granicu Bosne i Hercegovine, kazao je Čampara, ocjenjujući da se ne radi o bilo kakvom zadiranju u nadležnosti. Isto tako kao što smo spremni, ukoliko bude potrebe, ali za sada je nema, u Uskosanskom kantonu da policijski službenici iz RS-a mogu doći u ispomoć. A to čisto tako da ne bi neko mogao reći da uzimamo nadležnosti i da neko nekome uzima teritorijalnu nadležnost. Dakle, svi se moramo maksimalno uključiti u ovo pitanje. Ovo neće stati, pitanje intenziteta, jel, da li će se povećavati ili smanjivati iz dana u dan. Posao na BH vlastima je jeli, da se dalje radi na pitanjima migracije. Prije svega to jest u nadležnosti Vijeća ministara, ali i druge agencije da mogu dati svoju podršku radi našeg ustavno-pravnog uređenja. Imamo takav sistem policijskih agencija. Na vlastima Bosne i Hercegovine je daljni rad kada je riječ o migrantskoj krizi. S obzirom na to da danas nije bilo riječi o uspostavi vlasti, ostaje upitno hoće li sve ostati samo na razgovorima. Milorad Dodik je u trodnevnoj posjeti Mađarskoj. Ovaj put je informacija o tome u javnost dospjela iz predsjedništva, a ne iz Dodikovog kabineta. Iako je ovo u svakom slučaju i svakom smislu zvanična posjeta, ne možemo se ne zapitati kako se koncert kulturno-umjetničkog društva može podvesti pod aktivnost od nacionalnog značaja za Bosnu i Hercegovinu. Iako je Dodik u Mađarsku otišao kao predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, na kraju prvog dana posjetu je zaključio rečenicom da će u dogledno vrijeme u ovoj zemlji otvoriti predstavništvo RS-a. I još jednom u nizu Milorad je otišao da predstavi RS, jedan od tri naroda, samoga sebe, a nikako ono što bi trebao Bosnu i Hercegovinu. Mislim da ćemo ovdje otvoriti predstavništvo Republike Srpske u neko dogledno vrijeme. Ali isto tako smatram da je veoma važno da predstavnici naše zajednice odavde posjete Banja Luku i da se što više upoznamo sa mogućnostima dodatne saradnje. Ljudi ovdje izražavaju potrebu za takvom nekom aktivnošću. Ovdje će to možda biti lakše na mnogim drugim mjestima u okviru autonomije ovdje, institucija, objekata, a i postoje ljudi koji bi možda mogli da rade. Biće to lakše učiniti. Kad se vratim u Banja Luku razgovarat ću sa rukovodstvom Republike Srpske na tu temu. On je poručio kako Mađarska brine o manjinskim zajednicama, te samim tim i o Srbima. Posjetio je i Srpsku pravoslavnu crkvu, a okupljeni Srbi u Mađarskoj su Dodiku zahvalili što je došao da ih podrži i sasluša. Kulturni život Srba u Mađarskoj je prebogat. Koliko ima malo Srba relativno u odnosu na druge dijaspore, toliko ima puno kulturnih programa. Mislim da smo mi jedna velika porodica i u pozorištu i van pozorišta naša zajednica Srbije u Mađarskoj. Dakle, može se reći da podrška Mađarske države manjinskim zajednicama, time i Srpskoj, može da posluži kao primjer i drugim državama i mislim da je to put na kojim trebamo ići. Poznato je da u Srbiji i u Republici Srpskoj nesmetano funkcionišu sve zajednice, a znamo da imamo dosta problema u nekim drugim prostorima. Srbi u Mađarskoj su istakli da im održavanje dobrih veza sa Srbijom i RS-om mnogo znači. Naravno, Bosne i Hercegovine ni na vidiku. Ipak u Dodikovoj svijesti izgleda ima i malo Bosne. Na sutrašnjem sastanku koji bi trebao biti održan sa premijerom Mađarske Viktorom Orbanom,
Iz predsjedništva je najavljeno da će Dodik razgovarati i o formiranju vlasti u Bosni i Hercegovini, naravno ako se ne predomisli. Nešto manje od mjesec dana ostalo je do obilježavanja godišnjice najvećeg zločina u modernoj historiji naše zemlje. Nešto manje od mjesec dana ostalo je do novog sipanja soli na otvorenu ranu velikom broju ljudi iz Istočne Bosne. Danas je održan četvrti sastanak organizacionog odbora za obilježavanje 24. godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici. Dajemo zaista i financijsku i materijalnu i svaku drugu vrstu podrške ovom događaju. Napominjem, znači Haški sud je presudio da se dogodio genocid u Srebrenici i mi to, ja to ime Vlade Federacije kažem, znači mi ćemo to obilježavati zauvijek. Vlada Federacije obećava da će stvarno, trajno ostati u ovom programu, znači organizacije podupiranja, svake vrste podupiranja, znači obilježavanja ovog dana s jedne strane, ali i na terenu će trajno ostati, znači kao potpora za, znači održivi povratak ili ostanak, kako god, znači za izgradnju infrastrukture, zapošljavanje, samozapošljavanje, start-up i sve one programe koji stanu u ovih naših za sad 27 milijuna maraka, koliko je godišnji budžet na nivou federacije i koji imamo čak namjeru dakle, i povećati malo više usmjeri prema aktivnijem, znači finansiranju ostanka, ali prije svega kad govorimo ovdje, danas je Srebrenica tema, znači u Srebrenici. To je bila ideja da se ovdje u Sarajevu održi taj sastanak, da se pokaže da Srebrenica nije zaboravljena, da Srebrenica i sve žrtve koje su pale ne samo u Srebrenici u Podrinju nisu zaboravljene, da Vlada Federacije je učestvovala sve ove prethodne godine kako materijalno, tako financijski u obilježavanju. To je pokazala i danas i ona će nastaviti sa svojim aktivnostima. Bilo bi veoma teško izorganizovati sve bez ove pomoći. Uglavnom moram da vas izvijestim da je do sada u Memorijalnom centru kompleksu Potičari ukupano 6610 žrtava, da za ovu kolektivnu dženazu 11. jula imamo 27 posmrtnih ostataka, to jest toliko su porodice dale saglasnost da se ukopa, ima njih više identifikovano, međutim porodice nisu dale saglasnost da se ukopali, se radi o malim količinama, to je samo po jednim dijelovima kostiju. Oni se nadaju da će u budućem nekom vremenu se iznaći još ostali dijelovi kostiju pa da daju svoju saglasnost. Mostarski aluminij doživljava finalnu krizu. Ana Brnabić najavila je početak gradnje autoputa Beograd-Sarajevo, a RS sprema tužbu protiv federacije. Ovo i ostale vijesti koje su obilježile dan donosimo u nastavku Vjesnika. Na susretu Matthewa Palmera i ambasadora SAD-a u Bosni i Hercegovini Erika Nelsona s visokorangiranim zvaničnicima u Bosni i Hercegovini, zaključeno da su Bosni i Hercegovini potrebne bolje obučene policijske snage odgovorne građanima. Politički direktori zemalja članica Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira sastali se u Sarajevu gdje su razgovarali o trenutnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Aktualni ambasador Austrije u Tirani John Sattler trebao bi naslijediti Larsa Gunara Vigemarka na poziciji šefa delegacije Evropske unije i specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini, istaknuto iz izvora u Evropskoj uniji. Radovan Višković najavio da će krajem ovog mjeseca RS podnijeti tužbu protiv Federacije Bosne i Hercegovine i Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine zbog, kako tvrde, štete koju trpi na raspodjelom sredstava od PDV-a. Na sastanku federalnog ministra energije, rudarstva i industrije Nermina Đindića s predstavnicima Mostarskog aluminija i ministricom financija u vladi Federacije Bosne i Hercegovine Jelkom Miličević, istaknuto 5 zaključaka za spas aluminija. Direktor aluminija Dražen Panđa kazao da ta kompanija doživljava finalnu krizu, gubici su preveliki i potrebno je konačno rješenje, istakao Panđa. Ana Brnabić u Banjoj Luci najavila da će u prvim danima jula početi radovi na dionici Kuzmin-Srenska Rača, čime se kreće s izgradnjom autoputa Beograd-Sarajevo. Nakon što su mostarska komunalna preduzeća smeće sa deponije Uborak krenula odvoziti na deponiju Jablanicu, veliki broj nezadovoljnih Jablaničana obustavio odvoz. Bivši hrvatski premijer Zoran Milanović putem Facebooka ozvaničio svoju kandidaturu za predsjednika Republike Hrvatske. Najmanje 18 osoba poginulo u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u Venecueli nakon što je na autobusu koji je vozio putnike pukla guma.
Cijela nacija se raduje historijskom uspjehu naših rukometnih zmajeva i već sada se s nestrpljenjem iščekuje januar i taj Euro 2020 na kome ćemo debitovati kada je u pitanju evropska smotra rukometa. Najbolji bosansko-hercegovački rukometaši danas su dočekani na Sarajevskom aerodromu. Čestitke momcima, nama, svima, Bosni i Hercegovini. Mislim da smo obradovali sve ljubitelje sporta, rukometa, sporta, države. Nadam se da pokazujemo to, da stvarno želimo da budemo pravi, pokušavamo na sve načine. Bilo nam je teško, ne bih o tim problemima sada pričao. Ovo sve što radimo, to i momci znaju, znači radimo zajedno. Ovo sve što želimo, želimo zajedno. A sad je na nama da odigramo u Evropsko prvenstvo i uvjeren sam da neće to biti samo neka prolazna epizoda. Mislim da ćemo pokazati da zaslužujemo Evropsko prvenstvo i nadam se da ćemo na Evropskom prvenstvu vas iznova razveseliti. Hvala još jednom. Hvala svima koji su bili za opstanak kroz ove kvalifikacije. Hvala svim saigračima, sigurno i stručnom stožeru što smo ovo izgurali. Mislim da smo igrali onako, ne znam, nije. Često smo sebe znali iznenaditi. Kako odigramo malo lošije kući, a kad niko nas ne nada se ništa, onda odigramo stvarno dobro i evo. Mogu reći da smo jučer malo i sebe iznenadili posle slabe utakmice sa Bjelorusijom. Odigrali smo stvarno dobru mušku utakmicu. Hvala, mislim da smo napravili veliku stvar općenito za Bosnu i Hercegovinu, a posebno za rukomet, koji je malo pao na niske grane, tako da se nadam da će ovo biti neka injekcija za nešto novo u bosansko-hercegovačkoj rukometu. Još jednom hvala na lijepom dočeku i vama isto da poželim neku sreću u radu i životu. Toliko od mene. I dok svi kolektivno slavimo uspjeh naših rukometnih zmajeva, još lijepih vijesti dolazi iz svijeta sporta. Damir Džumhur se oporavio od povrede i nastavlja sezonu, a Olimpijski komitet je prihvatio saradnju sa najstarijim sportskim takmičenjem u našoj zemlji. Nakon povrede ramena od prije 2,5 sedmice, Damir Džumhur se vraća na teren. Očekuje ga turnir u njemačkom Halleu protiv Hačanova, protiv koga je Džumhur odigrao jedan meč i upisao pobjedu. Olimpijski komitet Bosne i Hercegovine prihvatio je specijalno pokroviteljstvo skokova sa Starog mosta u Mostaru, koje će se održati 28. juna po 453. put. Krovna sportska institucija u našoj zemlji će financijski i organizaciono podržati manifestaciju, koja ove godine akcenat stavlja na otvaranje škole skokova za djecu i omladinu. U svijetu fudbala danas je zvanično počeo period za transfer i registraciju igrača, trenera i drugog osoblja. Shodno pravilima FIFA, transfer period će trajati do 2. septembra, kada će biti poznati konačni sastavi klubova koji će se širom svijeta boriti za trofeje. Do tada ćemo znati konačne odgovore na mnoga pitanja o svim velikim transferima o kojima se danima špekuliše. To je sve što smo vam pripremili u današnjem izdanju Vjesnika. Ukoliko ste propustili neki od naših sadržaja, pronađite ih na našem YouTube kanalu i portalu face.ba. Vidimo se i sutra od 18:45. Do gledanja!